Servisne informacije. Poštovani slušaoci, dobro jutro. Vi pratite servisne informacije Radija D65 za četvrtak, 1. avgust. Prijetno prepodne želi vam ekipa Radija D65. Dinar će danas, uprkos intervenciji Centralne banke na deviznom tržištu, oslabiti prema dolaru i prema evru. Dinar će prema evru oslabiti za 0,1% ili 15 para, tako da će zvanični srednji kurs iznositi 113,95 dinara za 1 euro, objavila je Narodna banka Srbije. Centralna banka je juče na međubankarskom deviznom tržištu prodala 10 miliona evra kako bi ublažila prekomernu dnevnu oscilaciju kursa. Srpska valuta je prema zajedničkoj evropskoj slabija 0,2% nego pre mjesec dana, a na godišnjem nivou je jača za 3,1%. Indikativni kurs dinara prema američkom dolaru oslabio je 0,4% i iznosi 86,17. Dinar je prema dolaru jači za 1,3% na mjesečnom nivou, a na godišnjem je jači za 10,8%. U hitnoj pomoći Doma zdravlja Odžaci noćas je medicinski zbrinut manji broj pacijenata nego obično. Pomoć lekara tražili su pacijenti sa hipertenzijom i hronični bolesnici. Dežurni lekari su imali 3 intervencije na terenu, a jedan pacijent je prevežen u Somborsku bolnicu. Vekna hleba Sava od danas je jeftinija za 2,5 dinara i njena maksimalna cena iznosi 46 dinara. Dogovor o snižavanju cene osnovne vrste hleba postignut je krajem prošle sedmice na sastanku ministra unutrašnje i spoljne trgovine Rasima Ljajića i predsjednika Unije pekara Zorana Pralice. Struja u Srbiji od danas je poskupela u proseku za 10,9% za domaćinstva i 12,8% za privredu. Cena struje za građane posle poskupljenja iznosit će 6,14 dinara po kilovat času bez PDV-a, a za privredu 5,85 dinara za kilovat čas. Cigarete koje se proizvode u Philip Morris u duvanskoj industriji Niš poskupele su za još 10 dinara po kutiji. Pojedine duvanske industrije u Srbiji ove nedelje su povećale cene cigareta i to drugi put u toku mjesec dana. Benzinske stanice u Srbiji od danas mogu da prodaju samo preostale zalihe dizela D2 i benzina BMB 95, goriva koja nisu u skladu sa Euro 5 standardom kvaliteta. Na više od 80% benzinskih stanica članica udruženja te vrste goriva su već povučene iz prodaje. U Srbiji danas pretežno sunčano sa najvišom dnevnom temperaturom do 32 stepena. Vetar će biti slab i umeren, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura se kretala od 13 do 19, a najviša dnevna od 27 do 32 stepena. U Srbiji će prema izgledima vremena do 8. avgusta biti pretežno sunčano i toplo. U petak će temperatura iznositi od 28 do 33 stepena, a zatim će biti u postepenom porastu i dostići 37 stepeni. Jutarnja temperatura na području opštine Odžaci iznosila je 19 stepeni. Vazdušni pritisak je 1008 milibara, vlažnost vazduha 70%. Duva severozapadni vetar brzinom od 2 metra u sekundi. Do kraja dana, prema prognozi meteorologa, očekuje nas sunčano i toplo vreme sa maksimalnom temperaturom oko 32 stepena. Podzemne vode se i dalje nalaze na 362 cm ispod tla. Na prevodnici Bogojevo jutros je izmeren vodostaj Dunava od 142 cm, što je 2 cm manje u odnosu na jučerašnji vodostaj Dunava. Prijetno prepodne želi vam ekipa Radija D65. Poštovani slušalci, čuli ste servisne informacije. Želimo vam prijetan dan.